Dobroveče, poštovani gledalci, pratite nove talase televizije Jedinstvo, ja sam Enes Radetinac. Predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković raspisala je danas predsjedničke izbore za 2. april. Raspisivanjem izbora počinju da teku rokovi za sprovođenje izbornih radnji, a kampanja će ukupno trajati 30 dana. Inače, kandidata za predsjednika Republike mogu da predlože registrovane političke stranke, koalicije ili grupe građana ukoliko ga overenim potpisima podrži najmanje 10.000 birača. Poštovani građani Srbije, upravo sam raspisala izbore za predsjednika Republike Srbije za dan 2. april 2017. godine. Ova odluka stupit će na snagu objavljivanjem u službenom glasniku Republike Srbije kada će početi rokovi za sprovođenje izbornih radnji. Izbore za predsjednika Republike Srbije sprovešće organi za sprovođenje izbora na osnovu odredaba zakona o izboru predsjednika Republike Srbije. Poštovani građani, želim ovom prilikom da vas pozovem da 2. aprila izađete na izbore i da svojim glasom odlučite ko će biti predsjednik Srbije u narednom periodu, odnosno narednom mandatu. Pozivam građane Srbije da pažljivo prate izborne kampanje i da svojim glasom ocene na prvom mestu predsjedničke programe, jer oni su od izuzetne važnosti i za dalju budućnost Republike Srbije, kao i za stabilnost naše države. Pozivam građane i želim im da izaberu najbolje kandidata koji će ozbiljno i odgovorno sarađivati sa vladom Republike Srbije i koja će zajedno sa njom da se bori za očuvanje stabilnosti, za očuvanje i političke i ekonomske stabilnosti države koja je do sada postignuta, kao i za slobodu, nezavisnost i suverenitet Republike Srbije. U Skupštini Srbije danas su nakon raspisivanja predsjedničkih izbora pred novinare izašli predsjednički kandidati Vuk Jeremić, Saša Janković i Boško Obradović, koji su zatražili nastavak rada parlamenta kao i fer i demokratske uslove za održavanje predsjedničkih izbora. I da pozdravimo ovu ideju da zajedničkim snagama pokušamo da zaustavimo uvođenje Srbije u diktaturu, pošto se već nalazimo u vladavini jednoga čoveka koji se pita o svemu. Izbori moraju da budu regularni, onaj koji ih čini neregularnim zbog svih stvari koje se dešavaju povodom tih izbora, ruši Srbiju, ne ruši nas kao predsjedničke kandidate ili bilo koju poslaničku grupu. I konačno, ako je neko bio prozivan u ovoj zemlji za to što je na funkciji želi da se kandiduje, to sam ja. Iako zakon to nije zahtevao, podneo sam ostavku. Minimum minimuma je da to uradi svi drugi, pre svega Aleksandar Vučić. Apsolutno je sigurno da ne možemo na ovakav način ići u demokratsku budućnost Srbije. Apsolutno sam siguran da ćemo svi imati zajednički cilj da Srbiju vratimo njenim građanima. Zahtevamo od Aleksandra Vučića da otkoči, da odblokira rad Narodne skupštine. Zahtevamo od Aleksandra Vučića da podnese ostavku na mesto premijera ukoliko želi da se kandiduje za predsjednika Srbije i zahtevamo od Aleksandra Vučića da omogući slobodno održavanje pod fair okolnostima predstojećih predsjedničkih izbora. Pokret Dosta je bilo večeras na Skupštini bira kandidata za predsjednika Srbije, saopštio je taj pokret. Jedini cilj pokreta Dosta je bilo je na ovim izborima pobjeda protiv Aleksandra Vučića. Ove izbori su referendum protiv Vučića, a ne izbori za ovog ili onog protiv kandidata. Smatramo da nije bitno da li predsjednički kandidat je naš ili neki drugi. Važno je tam samo da se zadovoljava crvena linija politike i da ima najbolje šanse da pobedi Vučića, rečeno je u saopštenju. A od sandžačkih političara jedini koji još uvijek razmišlja o kandidaturi je Muamer Zukorlić, koji je ostavio dve mogućnosti, da bude on kandidat ili podrži Aleksandra Vučića.
On je izjavio danas da će njegova stranka podržati Aleksandra Vučića ukoliko, kako je rekao u prethodnim razgovorima, nađu zajednički jezik. Konačan odgovor koga će podržati stranka Muamera Zukorlića ili će on izaći na izbore znaće se u subotu 4. marta. A aktualnog premijera Vučića do sada su podržali predstavnici dveju sandžačke partije, SDPS-a Rasima Ljajića i Sandžačke narodne partije Mirsada Đerka. A idemo i na ostale teme. Korupcija u Novom Pazaru je u velikoj meri prisutna zbog toga što su građani zajedno sa institucijama upali u začarani krug kada je reč o ovom problemu, kažu predstavnici nevladinog sektora. Oni dodaju da građani moraju prijaviti svaki vid korupcije kako bi se ovaj problem suzbio i kako bi društvo u kojem živimo se zasnovalo na pravim vrednostima. Rezultati prošlogodišnjih istraživanja pokazali su da je u Srbiji 400.000 slučajeva korupcije otkriveno u 2016. godini. Predstavnici nevladinih organizacija su mišljenja da se ti rezultati mogu primeniti i na Novi Pazar. Oni također smatraju da institucija i građani ne trebaju i ne smeju odustati od rešavanja tog problema. Građani i građanke misle da su u stvari političke partije najkorumpiranije u Srbiji. Zatim tu se pominje takođe i zdravstvo, dakle lekari u zdravstvu, zatim tu je i sudstvo, nažalost, tužilaštvo, pa i policija. Da možemo da zaključimo da imamo tu situaciju da je korupcija sve prisutna, da je imamo na svakom koraku i ono što je najveći problem jeste da građani nisu dovoljno spremni da se sami izbore sa svojim stečenim navikama koje su u vezi sa korupcijom. Prema rezultatima istraživanja, građani Srbije svrstavaju borbu protiv korupcije među tri najvažnija zadatka za vladu. Na prvom mestu je nezaposlenost, pa ekonomija, a odmah nakon toga sledi korupcija. Gde da nema korupcije? To se zna, to je naš gen, nasledstvo. Uvek to ima kod nas svud, u svakoj grani. Korupcija neće nestati dok je vijeka i svijeta. Ima svugde džego je, razumiješ, i u sudstvo je svuđe korupcija ima. Da Boga mi nema, svuđe ima, nije sad Pazaru, nego svuđe ima. Gde su najviše pare, tu je najviša korupcija, da ima dosta para. A ima, nema da nema. Korupcije, tako bi Boga o tome me ne mogu dirati dušeti i zašli su mi ne vrlo glavi. Rezultati istraživanja su pokazali da državni organi nisu uverili 1/3 građana u osnovnu stvar, da neće trpeti štetu ako prijave korupciju. Čak 24% njih ne prijavljuje korupciju u strahu od posledica, a 6% se plaši da će time sebe označiti kao davaoca mita. Državno veće tužilaca objavilo je danas oglas za izbor jednog zamenika javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Novom Pazaru, saznaje Radio 100+. Konkurs je raspisan s obzirom da Više javno tužilaštvo u Novom Pazaru trenutno ima samo dva zamenika tužioca, pošto su krajem prošle godine u penziju otišli Miloš Miljković i Slavica Jovanović. Rok za prijavu na konkurs je 15 dana od dana objavljivanja u Službenom glasniku Republike Srbije. Podsećamo da još uvek nije završen konkurs za izbor jednog zamenika u osnovnom javnom tužilaštvu, jer Državno veće tužilaca još uvek nije prosledilo Skupštini Srbije ime kandidata kojeg predlaže za tu funkciju. Taj konkurs raspisan je u oktobru prošle godine i na njega se prijavilo 9 kandidata. Nakon testiranja i razgovora, najviše bodova sakupio je sekretar Višeg javnog tužilaštva Adnan Baćićanin. Sandžački odbor za zaštitu ljudskih prava i slobode obaveštava javnost da nepoznata ženska osoba prikuplja novac za navodno lečenje predsjednice tog udruženja Semije Kačar. To lice u svom nastupu govori da je Semija Kačar bolesna i da su joj potrebne novčana sredstva za lečenje, kao i da zbog njene navodne bolesti Sandžački odbor više ne postoji. Molimo građane da ne daju novac ovoj osobi jer Semija Kačar nije bolesna, a Sandžački odbor za zaštitu ljudskih prava i sloboda uspešno radi od dana kada je osnovan. Reč je o klasičnoj prevari koja za cilj ima ostvarivanje profita i diskreditaciju naše organizacije. Sandžački odbor je o svemu obavestio policiju koja radi na otkrivanju identiteta ženske osobe koja je zloupotrebom kredibiliteta naše organizacije i predsjednice Semije Kačar ostvarila financijsku dobit na nezakonit način, stoji u saopštenju ovog Sandžačkog odbora.
a javno preduzeće za uređivanje i građevinskog zemljišta raspisalo je javnu nabavku za izbor izvođača radova na izgradnji hotela u novopazarskom naselju Hadžet u blizini atletskog stadiona, saznaje Radio 100+. Vrednost prve faze radova koje bi trebalo da traju 60 dana od dana potpisivanja ugovora je 33 miliona dinara sa porezom na dodatu vrednost, a sredstva je obezbedilo Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Hotel će biti bruto površine 935 kvadrata, imaće 4 etaže, 2 suterena, prizemlje i sprat. U suterenima će se nalaziti restoran i sala za konferencije, dok će u prizemlju na spratu biti hotelske sobe. Prema saznanjima Radija 100+, odeljenje za urbanizam i izgradnju prvobitno je odbilo da izda lokacijsku dozvolu za izgradnju tog objekta, jer planom generalne regulacije nije bila dozvoljena izgradnja hotela na toj parceli, ali je taj dokument ubrzo promenjen kako bi gradnja bila omogućena. Tender je otvoren do 30. marta, na njega se mogu prijaviti kompanije koje su u poslednje 3 godine ostvarile prihode od najmanje 50 miliona dinara i čiji računi u poslednjih 6 meseci nisu bili u blokadi duže od 3 dana. Od ponuđača se traži da dostave dokaze da su u prethodnih 5 obračun godina izveli građevinske radove vredne najmanje 100 miliona dinara, od kojih je bar jedan posao bio u minimalnoj vrednosti od 15 miliona dinara. Šef misije Međunarodnog monetarnog fonda za Srbiju James Roof ocenio je da su prihodi stanovništva u Srbiji bolno niski po zapadnoevropskim standardima, a da bi se to promenilo, potrebno je da ekonomski rast bude znatno brži od 3%. Javni dug Srbije veći od 70% bruto domaćeg razvoja još je visok i osetljiv na promene eksternih uslova i pad ekonomske aktivnosti, naveo Roof u autorskom tekstu za NIN. Po njegovim rečima, ekonomski program koji Srbija sprovodi uz podršku MMF-a premašio je sva očekivanja u pogledu privrednog rasta, investicija, zaposlenosti i fiskalnog prilagođavanja. On je istakao da je taj problem jedan od najboljih u istoriji programa fonda u kojima su rezultati nadmašili projekcije. Uspeh na drugi rok će, međutim, zavisiti od uspešnog okončanja strukturnih reformi, istakao je Roof i podsjetio da je od 2000. godine peti program koji Srbija sprovodi sa MMF-om. Po njegovim rečima, Srbija je skoro svaki put uspevala da na kratak rok uspostavi makroekonomsku stabilnost, a ne i da reši osnovne strukturne slabosti, pa je posle kratkoročnog poboljšanja dolazilo do usporavanja rasta u sve veće fiskalne probleme, zbog čega Srbija još ima puno toga da uradi. Ukazao je da daleko od toga da je tranzicija u Srbiji završena, a privreda je preopterećena neefikasnim javnim sektorom i premalo se oslanja na produktivni privatni sektor. Od 1. aprila ove godine građani Srbije moći će da koriste novi servis e-uprave podsetnik koji će i obaveštavati o isticanju ličnih dokumenata putem SMS poruke ili maila, najavila je danas ministarka državne uprave i lokalne samouprave Ana Brnabić. Ona je novinarima rekla da će za tu uslugu biti potrebno da se prijave preko portala e-uprava. Usluga koja će obaveštavati građane o isticanju ličnih dokumenata treba da omogući da se na zahtev korisnika aktivira automatska SMS poruka ili e-mail notifikacija, kojom će državna uprava obaveštavati građane da im određeni dokumenti ističu od roku od najviše 30 dana. Ta usluga će važiti za lične karte, pasoše, vozačke i saobraćajne dozvole i registraciju vozila. Ovim država radi za građane da im omogućava da na vreme i efikasno sprovode svoje obaveze i umesto kažnjavanja država deluje proaktivno, rekao je Stefanović. Ministarka Ana Brnabić je najavila da je u planu da se građanima omogući da preko portala e-uprave plaćaju platnim karticama. Do kraja juna plan je da se ukine overavanje zdravstvenih knjižica, rekla je ona, i dodala da će građani moći da plaćaju porez na imovinu preko portala e-uprave. O tome koliko je zapravo nacionalizam opterećujući sa našu zajednicu i koliko utiče na širenje radikalizma i ekstremizma, govoreno je danas na debati održanoj u Novom Pazaru. Učesnici debate su istakli da je jako važno da građani Novog Pazara budu upoznati sa ovom temom, kako bi oni stekli pravu sliku o ovom problemu i naučili kako da se nose sa njim.
Debata pod nazivom Nacionalizam kao uzrok radikalizma i ekstremizma održana je danas u Novom Pazaru. Organizatori kažu da je jedan od ciljeva debate bio i to da se utvrdi da li je društvo u Srbiji visoko radikalizovano, kako ističu predstavnici civilnog društva. Cilj ove debate jeste da pokrenemo priču o tome koliko nacionalizam postiče radikalno i ekstremno ponašanje u zajednici, da uvidimo u stvari koliko jedan nacionalizam postiče drugi nacionalizam i da li je društvo u Srbiji visoko radikalizovano, kako ističu mnogi predstavnici međunarodnih i organizacija civilnog društva. Danas su sa nama ovde predstavnici različitih institucija, pre svega gosti iz Beograda, sa Filozofskog fakulteta iz Zagreba. Učesnici debate su sa građanima Novog Pazara govorili o tome koliko zapravo nacionalizam utiče na našu zajednicu, kao i o tome zašto je važno što bolje se upoznati sa ovom temom. Novi Pazar kao glavni grad Sandžaka, središte jedne regije koju oni koji nam snuju zlo planiraju kao novo poprište pokolja. I zbog toga je veoma važno da građani i građanke Novog Pazara budu spremni na sve izazove i da ne slušaju lažne proroke koji će im nuditi krv umjesto kruha i koji će im nuditi bespuće umjesto budućnosti. Debatu su organizovali predstavnici nevladine organizacije Forum 10 u okviru projekta Lokalna platforma za dijalog, koji je podržan od strane ambasade Švajcarske u Republici Srbiji. I za kraj imamo nekoliko reći o vremenu. U petak, ujutru umereno oblačno i uglavnom suvo, zatim do nedelje pretežno sunčano i toplo uz pojačanje jugoistočnog vetra, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. U nedelju posle podnje uveče postepeno na oblačenje, prvo na severu i zapadu. Od ponedeljka pretežno oblačno, malo hladnije, mestimično sa kišom. Krajem perioda prestanak padavina i rasvetravanje. Pratili ste Nove talase televizije Jedinstvo. Hvala za pažnju i ostanite i dalje uz vašu prvu, pravu i jedinu televiziju. Prijatno večer.